domaćini, vama ću se zahvaliti kasnije, ali ima nešto što bi želio ovdje da kažem u ime sebe i ovih boraca 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade, a to je veoma bitno. Zašto je bitno? Ova tema o kojoj ću govoriti, a tema je Igman i Malo Polje. O ovoj temi se u ovoj prostoriji govorilo 100 puta i kroz ovu prostoriju i kroz ovaj objekat godišnje prođe koliko? 130.000 turista, boraca, naroda i tako dalje za jednu kalendarsku godinu. U ovih nekoliko godina je prošlo nekoliko stotina hiljada ljudi ovda, ali po prvi put se dešava da vinovnici događaja o kome ću sada govoriti su ovdje u ovoj prostoriji. Oni koji su gore bili, jer ih ovdje vidi ispred sebe, koji su taj dan ratovali gore i one koje je uputio njihov komandant. A radi se o sljedećem. Kada je rahmetli Alija Izetbegović bio u Ženevi u vezi potpisivanja Vance-Owenovog plana, tada je ratni zločinac Slobodan Milošević naredio ratnom zločincu Ratku Mladiću da ova teritorija koju ću sad pokazati rukom svojom mora pasti. Da bi se desilo sljedeće, dovelo Sarajevo okruženje i čime bi se stvorili uslovi da ne daje Bože dođe do kompletnog pada Bosne i Hercegovine. Kada je on nazvao ratni zločinac Slobodan Milošević, ratnog zločinca Radovana Karagić, Ratka Mladića, i to mu naredio, u isto vrijeme je mene nazvao i naš predsjednik rahmetli Alija Izetbegović i rekao mi: država ne smije pasti. Onolika sila, a zna svijet kolika je sila bila sa one strane, a sa ove strane i 7. iz 1. bataljona je došla jedinica koja je se suprotstavila i zajedno sa njom je bila 17. krajiška. U prvoj fazi ratni zločinac Ratko Mladić, kao što ste malo prije čuli, ovdje ne piše, dođe Rogoj, Trnovo, Grebak, sve opalo. Vojska se morala ovdje povući. U drugoj fazi su četnici napali, već su, znači, Treskavicu, Bjelašnicu zauzeli, Babin Do, Veliko Polje i došli do Malog Polja. Pratite moj prst. Ostalo je samo 10% teritorije. 90% teritorije je izgubljeno. I više ovdje, ovo što pokazujem, niko nije bio, ni jedan vojnik. Ratni zločinac Ratko Mladić helikopterom se spustio ovdje i odavdje komandovo sa Bjelašnice, misleći da je sve spalo, da je palo i da je se već spojio ili će se za koji sahat ili minut spojiti ovdje gdje mi je prst. Više puta sam prolazio ovo što mi malo prije govorimo, tako da znam i gdje je asfaltni i ovaj dio makadamski. Znači, ovaj dio, tu su bile četničke snage Hadžića, evo vam Hadžići ovdje. Trebalo je samo da se spoje tu. Ako li pratite, kompletan dio je pao i došlo je do ovdje. 90% teritorije već palo i ostalo je samo 10% teritorije da se, ne daje Bože, izgubi i država i Bosna, država Bosna i Hercegovina. 7. muslimanska je postavila ovdje, na ovom mjestu, u Malom Polju, na raskrsnici gdje se ide prema džamiji, ratnoj džamiji, zasjedu. Što bi rekao malo prije, spominjemo, treba ga čovjeka i njega spomenuti tu, Mustafu Dželilovića. Mustafa Dželilović je tad bio predsjednik opštine Hadžić, načelnik općine. Najbolje, kaže, postaviti tu zasjedu u obliku potkovice, nećemo, naši su rekli, postavit ćemo zasjedu i postavili smo je u obliku polumjeseca. Ta zasjeda je bila ovdje. Ta zasjeda je odvratila toliku snagu gdje je u prvoj fazi uništen jedan tenk kog su oni izvukli i imali su osjećaj, a što se dokumentacija i kasnije ustanovila, da je ispred njih stojalo 5.000 vojnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Stojalo je tu možda oko 200 vojnika zajedno sa 17. krajiškom do 250 i vjerovatno nekoliko hiljada meleka. Ali smo uspjeli, hvala Allahu, da ovdje sačuvamo državu. Tom prilikom je rahmetli Alija Izetbegović, predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine,
nas izuzetno pohvalio, a prvi bataljon je proglasio kao najboljim bataljonom Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mi, hvala Bogu, od prije 2 godine, ovo nam je 3. godina, između ostalog izlazimo i izlazit ćemo na ovaj teritorij u avgustu mjesecu u okviru obilježavanja godišnjice svih tih izbijevanja koja se dešavala u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu. Bilo mi je bitno da istaknem ove stvari, jer uistinu se to desilo. Ovaj kad je zvao telefonom svoje zločince, mene je nazvao naš rahmetli Alija Izetbegović. I mi smo pokrenuli mehanizam da se uradi što je se uradilo. I uspjeli smo, hvala Bogu. Između ostalog, svemu ovome i naš efendija Harun Hodžić bio vinovnik tog događaja i bio je prisutan. Tada nisam bio pripadnik sedme. Ali je poslije tog događaja postao i pripadnik sedme, hvala Bogu. Zato bi želio, kao što sam rekao malo prije, evo ovdje, ekipa koja sjedi je ekipa zajedno sa drugim našim borcima koji sad nisu prisutni tu, koji su bili, a u okviru sedme je imala taj zadatak i hvala Bogu, odradila ga.